Poštovani gledaoci, dobroveče, vi pratite vesti na programu Radio Televizija Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su u Staroj Pazovi po nalogu nadležnog tužioca odredili produženo zadržavanje za NN starog 49 godina iz Nove Pazove, zbog postojanja osnove sumnje da izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je verbalno i fizički napao suprugu i naneo je telesne povrede koje je konstatovao dežurni lekar, saopštila je policijska uprava Sremska Mitrovica. NN će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedena za saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Osumnjičenom su izrečene i obe hitne mere o privremenom udaljenju iz stana i zabrani prilaska oštećenoj, dodaje se u saopštenju. Fond za jedinice lokalne samouprave ove godine će biti uvećan gotovo 30 puta, iznosiće 320 miliona dinara umjesto do sadašnjih 10,63 miliona dinara, čime će se, ističe ministar državne uprave lokalne samouprave Branko Ružić, konačno suštinski pomoći opštinama i gradovima. On je dodao da je to značajno ne samo za napređenje kvaliteta života građana, već i za privlačenje novih investicija. Pravilnik će biti donet uskoro, nakon čega će ministarstvo uputiti poziv opštinama i gradovima da konkurišu za ova sredstva. Uprava za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine započela je danas novi ciklus finansiranja kapitalnih projekata na teritoriji Vojvodine, objavivši 6 javnih konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, predškolskog obrazovanja i vaspitanja, razvoja sporta i energetske efikasnosti. Za finansiranje i sufinansiranje projekata obezbeđeno je ukupno 1 milijarda 935 miliona dinara. Za podršku lokalnim samoupravama na teritoriji Vojvodine u realizaciji projekata koji doprinose razvoju i unapređenju saobraćajne infrastrukture obezbeđeno je 770 miliona dinara. Realizacijom projekata koji se odnose na izgradnju novih saobraćajnica, rekonstrukciju, sanaciju ili ojačanje postojećih, poboljšava se bezbednost svih učesnika u saobraćaju, sigurnije odvijanje saobraćaja, ali i doprinosi boljoj lokalnoj i regionalnoj povezanosti. Novi zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja predviđa odgovornost roditelja za neopravdane izostanke dece sa nastave. U Sremskoj Mitrovici kažu da je ovaj zakon primenjiv u praksi i da se to čini sa namjerom da se spreči izostanci školaraca. Prema novim propisima, roditelji su obavezni da 48 sati od trenutka kada im dete ne dođe u školu jave razlog. Nakon toga dužni su da u roku od 8 dana izvanično opravdaju časove. Ukoliko se to ne dogodi, škola obaveštava nadležne, a slede sankcije za roditelje. Zabeleženi su prvi slučajevi malih boginja na teritoriji opštine Stara Pazova. Zaražena je beba iz Vojke i žena iz Stare Pazove. Virusu morbila bile su izložene van teritorije Sremskog okruga i deo su epidemije prijavljene u Beogradu. Epidemija malih boginja verovatno će trajati do marta, kažu epidemiolozi, ali to zavisi od obuhvata vakcinacije. Većina obolelih osoba, 91% je nevakcinisana, nepotpuno vakcinisana ili nepoznatog vakcinalnog statusa. Prema izveštaju epidemiološke službe Pazovačkog doma zdravlja, od ukupnog broja dece rođene od 2003. do 2016. godine, vakcinom protiv zauški, rubeola i malih boginja nije zaštićeno oko 4%. U 2017. godini u opštini Stara Pazova MMR vakcinu primilo oko 2/3 dece u drugoj godini života, revakcinu, odnosno drugu dozu MMR vakcine, preko 90% preškolaca. Iako Božić pada u nedelju, ponedeljak 8. januar ipak će biti radni dan. Naime, prema zakonu, ako jedan od datuma kada se praznuju državni praznici Republike Srbije padne u nedelju, ne radi se prvog narednog radnog dana. Ovaj sistem se ne primenjuje kada su u pitanju verski praznici. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća javljaju da se sahrane neće obavljati na Božić, a 6. januara i 8. januara se radi normalno. Lasta na Banji dan saobraća po subotnjem redu vožnje, dok u nedelju saobraća po prazničnom i prvi polazak je u 7 časova ujutro. 8. januara su regularni polasci. U toku božićnih praznika Dom zdravlja Jovan Jovanović Zmaj 6. i 8. januara radi normalno, a u nedelju na Božicu organizovana dežurstva. Ambulante opšte medicine Stara Pazova, Nova Pazova i Stari Banovci rade u terminu od 8 časova do 12 časova. Supermarket Medios Plus u nedelju radi do 14 časova i 30 minuta, a u ponedeljak 8. januara do 18 časova. Pošte i banke normalno rade. Meteorolozi najavljuju za sutra sunčano i još toplije, jutarnja temperatura 4 stepena, maksimalna dnevna 13 stepeni.
Sa vremenom završavamo ove vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!